Tržište Šapca snabdevaju povrtari sela Oritskog basena, Mačvanskih i Posavo-Tamnavskih poput Velike Vranjske. U ovom selu povrtarstvo je tradicionalno zanimanje ovdašnjih meštana. Međutim, među poznatim povrtnjacima ima i novih. Imajući u vidu da se gajanjem paprike i paradajza bavi 6-7 godina, Petar Ranković je u grupi mlađih povrtara. Ja se bavim proizvodnjom paradajza i paprike. Imam negde u površine možda 10 ari paradajza i jedno 7-8 ari paprike. I to sada tek počinja se trijebi paradajz, također paprika je formirala plodove. Za nekih mjesec dana bi trebalo to da stigne. E sad što se tiče plasmana robe, to zavisi i od tržišta potražnje, tako da ćemo vidjeti šta će se desiti. Eto. Ja se bavim nekih možda 6-7 godina ovim i što kaže svake godine se napreduje, nauči se po nešto i unapredimo i proizvodnju. Svake godine uz rad u plastenicima i na otvorenom polju paradajza i paprike, kaže, uči i napreduje u tehnologiji povrtarstva, a koliko se isplati zavisi od trenutne potražnje i potreba tržišta. Može se preživi, naravno, kažem, sve zavisi u tom trenutku kada vam stigne proizvod, kakva je potražnja na tržištu. Znači, da li ga ima puno ili malo i to normalno i koriguje cenu tog proizvoda. Može se preživi, sad zarada je manja ili veća, eto, to je to. U narednom periodu planira da nastavi sa ovom proizvodnjom, ali da usavrši vreme plodonošenja i prilagodi sa plasmanom, dakle u periodima deficita da ponudi robu na pijaci i što bolje proda.